Assalamu alaikum wa rahmatullah. Evo na kraju Ramazana, vjernici i vjernice trebaju da se raduju. Treba da se raduju tome što su postili, što su ibadetili, što su zekijat davali, vitre izdvajali. Jer u islamu bajrami, što znači radost, tako radovanje dolaze nakon tih velikih ibadeta. A evo, kad smo sada intenzivno ibadetili, u ovom je Mubarek mjesec u Ramazanu, onda treba i da se radujemo. Molim Allaha Dželšanu da ukabuli sve te ibadete i da, inša Allahu ta'ala, još puno Ramazana dočekamo kao mumini i muminke, kao oni koji su svjesni svoga gospodara i koji se spremaju za susret s njim. Bajram Šerif, Mubarek Ulsun.